Do kraja dana očekuje nas na oblačenje sa kišom, a u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 23 do 33 stepena koliko se očekuje u Pirotu. Sutra na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima zahvata najpre zapad i sever Srbije, a zatim i ostale krajeve. U četvrtak veoma hladno za ovo doba godine sa kišom uz moguće obilnije padavine na severu zemlje. Četvrtak će biti najhladniji dan ove sedmice uz dnevnu temperaturu svega oko 15 stepeni u mnogim mestima. U petak i subotu promenljivo oblačno i svežije uz moguću povremenu kišu. Od nedelje bi temperatura trebalo da bude u postepenom porastu uz više sunčanih perioda. Prema najavama prognostičara, do 12. oktobra ima izgleda da će se uspostaviti period toplijeg i uglavnom suvog vremena. Oko 27., 28. i 30. septembra, kao i oko 1., 4. i 5. oktobra, predviđaju se kiše. Krajem perioda će se održati prosečno toplo vreme, povremeno sa kišom. Republički hidrometeorološki zavod objavio upozorenje zbog obilnih padavina za sutrašnji dan u Banatu i Donjem Podunavlju. U sredu, 20. septembra, se očekuje da za 12 sati padne od 20 do 30 litara po metru kvadratnom, a lokalno i više. Uslovi koje omogućavaju da se u Srbiji pojavi tornado ili pijavica danas su mnogo pogodniji nego pre 50 godina. Posledice svega toga su klimatske promene, objašnjava Vladimir Đuđević, docent na Institutu za meteorologiju Fizičkog fakulteta. Svedoci smo da se u Srbiji to upravo i dešava, jer slike iz raznih krajeva zemlje to i dokazuju. Đuđević pojašnjava da su razlozi za ove pojave to što je danas temperatura toplija za 1 stepen, a da vazduh može da u sebi sadrži 7% više vodene pare, koja predstavlja gorivo za sve te procese u atmosferi. Đuđević napominje da se s obzirom na klimatske promene očekuje da pojava pijavica u Srbiji i štete od njih budu sve češće. On, međutim, napominje da će to najverovatnije biti tornado slabijeg intenziteta. Kako kaže, u našoj zemlji se svakog leta pojavi nekoliko pijavica, najčešće u Vojvodini, jer je za njihovu pojavu potrebno da podloga bude ravna. Najčešće se javljaju u letnjim mesecima i tu u vidu slonovske surle koja spaja tlo sa podnožjem grmljavinskog oblaka. U stanju je da podiže stoku i veće predmete. Njegova jačina iznosi do 200 km na sat, obično je širine od 20 do 30 metara, a traje desetak minuta, kaže Đuđević. Što se tiče područja bivše Jugoslavije, pijavice na moru su redovna pojava, a najpoznatiji, odnosno najjači tornado bio u Sloveniji 1986. godine. Slab tornado 2010. pogodio je Srbiju, ipak pričinivši priličnu štetu u okolini Sombora. Pijavica je bilo i u Beogradu 2005. godine, a Valjevsko područje pogodio 1992. godine. Prošle godine zabeleženo je i u Pančevu.